Ovo je uzvratna poseta zvanične delegacije iz Goraždanskog kantona na čelu sa premijerom Emirom Fraštom i ona je u funkciji razvijanja odnosa saradnje između dve opštine, rekao je ovom prilikom predsjednik opštine Prijepolje Emir Hašimbegović. Mi smo u našoj prvoj posjeti otišli sa namerom da predstavimo i da kažem napravimo dogovor o učešća Goražde u 50. jubilarnim OSI igrama, gdje smo naišli na odobravanje i podršku u cijeloj toj priči, jer smo razgovarali i o drugim vidovima saradnje i gdje smo tada isto jednu, da kažemo, naznačili ideju formiranja radnih grupa za privrednu, ekonomsku i kulturnu saradnju. Za sad koristimo vaše ljudske resurse, znači u zdravstvu, vaši ljekari, mislim da su ušli u svaku kuću u našem kantonu, hoću da kažem da su vas dobro predstavili, da imamo inženjera i profesora iz Prijepolja i da time su otvorili mogućnost da mi sarađujemo u prirodnom planu. Dakle, Goražde, dio Prijepoljaca radi u Goraždu, a želimo i da ovde pomognemo razvoj privrede, u ovom u čemu smo mi dobri. Prema protokolu ove posete, članovi delegacije Bosanskog Podrinjskog kantona posjetili su i preduzeća Emilio Šteher i Trentex, a potom obišli i gradski stadion u Prijepolju, na kome se privode kraju radovi u okviru priprema za početak jubilarnih 50. MOSI igara, koje će se održati od 3. do 7. jula tekuće godine.